kao svojevrstan uvod u manifestaciju koja će zvanično biti otvorena izložbom slika Ibrahima Ljubovića, bit će održano veče sjećanja na ovog bosansko-hercegovačkog slikara. O Ljubovićevom dijelu noć prije zvaničnog otvaranja govorit će akademik Abdullah Sidran, historičari umjetnosti Ibrahim Krzović i Ivana Udovičić, te slikar i kustos izložbe Mehmet Klepo. Izložba slika je centralni dio manifestacije. To nas posebno veseli i mislim da će izložba Ibrahima Ljubovića u Visokom zajedno sa vrhunskim katalogom koji pripremamo biti nešto što će biti, ja bih rekao, nosjeća stvar ove manifestacije. Umjetnička galerija Bosne i Hercegovine od prvog dana podržava manifestaciju smatrajući to svojim dugom prema velikanu zajmu Muzaferiji, ali i profesionalnom obavezom da djeluje na svakom pedlju ove zemlje, kaže direktor ove institucije. Posebna je radost što je ovaj put izložba posvećena Ibrahimu Ljuboviću. Mi iz našeg fundusa smo stavili na raspolaganje sve ono čime mi raspolažemo, a sama izložba će biti još i bogatija jer su tu izložbe iz muzeja grada, iz privatnih zbirki, tako da sam siguran da će biti jedan likovni događaj par excellence, možda najvrijedniji u ovoj godini uopšte. Neizostavni dio je teatarski program koji osim predstave Teatra Total iz Visokog, kojeg vodi Jasenko Muzaferija, zajmov sin, donosi i predstavu pozorišta Bora Stanković iz Vranja iz Srbije te pozorišta mladih iz Sarajeva za svih 6 osnovnih škola iz Visokog. Osim izložbe Ibrahima Ljubovića, bit će otvorena i izložba savremene bosansko-hercegovačke fotografije te izložba slika Muhameda Bajramovića u galeriji Likum.